Prije nego što ispišete svoje studente iz starih e-kolegija, poželjno je skinuti podatke o njihovom radu. Znači, recimo, to su ocjene, to su predane zadaće, odnosno seminari, to su ispunjeni testovi i sl. Prvo ćemo ići na aktivnost zadaće. U ovoj aktivnosti studenti su predali od 16 njih 4 zadaće. Ja ih mogu preuzeti tako da dolje lijevo u bloku postavke pod administracija zadaće kliknem na preuzmi sve predane zadaće. U trenutku kad kliknem na to, sustav mi nudi zip datoteku, zip arhivu koju ja mogu spremiti na svoje računalo. Poželjno bi bilo da prije izrade ovakvih kopija sigurnosnih napravite na svom računalu mapu u kojoj ćete sve te aktivnosti, odnosno sve te rezultate aktivnosti pohraniti. Znači, nazovete ju recimo uvod u teoriju književnosti 2019 i onda ćete u nju pohraniti sve ove stvari koje ćete na ovakav način dobiti. Vi biste kliknuli na Save File, ja ću kliknuti na Open With, otvorit ću datoteku i onda ću dobiti popis datoteka koje se nalaze u mojoj zip arhivi. Unutra vam stoji već to sve u formatu, svaka datoteka je preimenovana u ime i prezime osobe, te tek onda ide naslov same zadaće. Da sam ovo pohranio na svoje računalo, imao bih ove 4 zadaće u kojem čak i kad odpakiram i ekstrahiram datoteke koje su pohranjene unutra, neće doći do zamjene, iako su se možda sve zvale zadaca.doc kada su vam studenti predali, ali će sustav automatski dodati ime i prezime te osobe. Sličan primjer, imamo još jednu zadaću, tu malo niže, kliknem na ovu zadaću broj 1, piše sudionici 16 komada, predano je 8 zadaća, kliknem dolje na preuzmi sve predane zadaće, i tu isto imamo zadaće koje su mi studenti predali. Ono što je jako bitno za napomenuti, mi smo sada pohranili samo pisani dio te zadaće, nismo pohranili ocjene. Kako pohranjujemo ocjene? Tako da na naslovnici e-kolegija kliknete dolje lijevo postavke, administracija e-kolegija, klik na postavke popisa ocjena. Potom, kada vam se otvore postavke popisa ocjena, u padajućem izborniku odaberite kroz dolje na dnu, izvoz, Excel datoteka. Kliknem na to. Sustav me pita što sve je potrebno pohraniti pri tom izvozu u tu Excel datoteku. On će vam tu ponuditi sve aktivnosti za koje se moglo dobiti ocjenu. Ono što je isto jako bitno, u sekciji koja se zove mogući formati za izvoz, kliknite i na ovo izvezi i povratnu informaciju. To znači ako ste vi vašim studentima dali povratnu informaciju, bilo vezano uz aktivnost test, aktivnost zadaća, bilo koju od aktivnosti koja ima mogućnost davanja povratne informacije, feedbacka, vi ćete u ovom trenutku izvesti i te povratne informacije. Klik na preuzimanje, opet vi biste standardno to išli na save file ili pohrani pa stavili onu mapu u kojoj se nalaze sve stvari vezane uz taj e-kolegij, ali ja ću recimo otvoriti ovaj Excel, pa ću vam pokazati što mi piše unutra. Znači u ovom trenutku ja imam samo crtice za sve ove aktivnosti, jer nije bilo ocjena, to jest nisam ocjenjivao te stvari, ali ću vam sada pokazati, evo recimo za neke od njih smo imali, pa ću ukloniti ove. Ono što je bitno, od 29.9. u tom popisu, osim imena, prezimena osobe, se nalazi i JMBG. Također imamo mail adresu te osobe i imamo ovdje rezultate koje su studenti dobili. Nismo davali povratne informacije, ali one bi vam se uvijek nalazile tu sa strane. Znači prvo vam stoji recimo za ovaj test 6,88 rezultat i sa strane stoji povratna informacija, ako je ima. Kako izgleda kada vi želite recimo izvesti ono što su studenti pisali na testu? Vraćam se natrag na naslovnicu e-kolegija, potom odabirem test, recimo ovaj kolokvij 4. travanj 2020. Imam 4 pokušaja studenta, kliknem na to, to znači 4 njih je pokušalo to rješavati i riješilo je, tu imamo te podatke.
Jedna od osnovnih stvari koju trebate napraviti vezano uz test je, osim što ćete izvesti onaj glavni Excel popis sa svim ocjenama, možete i ovdje izvesti preuzmi podatke iz ove tablice kao Excel, preuzimanje, i sad ćete ovdje vidjeti što ćete dobiti. Dobit ćete zapravo način na koji se ta, recimo, ocjena od 688, odnosno broj bodova za 688 za studenta koji se zove ime, prezime, kako se došlo do toga da je u prvom odgovoru dobio 1,25, u drugom i trećem po 2,5 i u trećem 0,63 boda. To je srednje informativno. Ono što bi vam možda moglo isto koristiti je da vidite koje su oni odgovore dali. To znači kada se nalazite unutar pregleda rezultata testa, s lijeve strane imate postavke, administracija testa, rezultati i potom u tom izborniku imate odgovore. Kliknite na odgovore i sada je to prikazano ovdje na ekranu. Automatski vi sada možete kliknuti ovdje na preuzmi podatke iz ove tablice kao Microsoft Excel, klik na preuzimanje, opet dobijete još jednu tablicu u kojoj možete vidjeti što je tko odgovorio. Znači, student Probić 32 je odgovorio na određeno pitanje, ja vam sad ovdje neću ovo razvlačiti, tako da taj Excel možete sami pogledati na svojim e-kolegijima. Ono što je bitno, ako ste izvezli onaj glavni popis ocjena za e-kolegij, tamo se nalaze i ocjene za sve kolokvije, odnosno testove za sve seminare, sve skupa, ali ako još želite imati prikaz to u drugoj tablici, recimo koji su to bili odgovori, onda ćete koristiti ovo što sam vam sada opisao. I sad postoji još jedna stvar vezana uz testove. Negdje od sredine lipnja 2020. Neki od vas su to možda već i primijetili, na ovoj sekciji rezultati testova imate jednu opciju koja se zove arhiviranje. Pa ako kliknete na to, sustav će vam prikazati jedno za drugim sve pokušaje rješavanja. Znači ja sad tu imam prvi test, bilo je, ja mislim, 4 pitanja, onda ovdje je drugi test, to je student Probić 31, onda je malo kasnije tu treći test. Znači kako to mogu pohraniti na svoje računalo? Tako da idem na file, pa na print, sustav mi otvori, želim to otisnuti, ja kažem da, u Adobe PDF, kliknem na print, sustav me sada pita gdje to želim pohraniti, želim to pohraniti u mapu, i klik na Save. Ovo je kratak test sa malim brojem sudionika, za nekako, ako imate 80-ak polaznika, odnosno studenata, pa onda tamo još po 20-30 pitanja, to može biti i 10-ak i više stranica, odnosno 100-tinjak možda čak zapravo prije, i onda dobijete to u ovom formatu u kojem ovdje imate test jedne osobe, pa onda malo niže počinje test druge osobe i tako redom. Otprilike na ovom testu to je po 3 stranice po svakom ispitu, ali na ovaj način imate nešto što ne morate otisnuti, taj PDF možete pohraniti isto u onu mapu. PDF se zove prema nazivu tog kolokvija, znači zove se kolokvij 4. travanj 2020.